Pojačan je saobraćaj na svim frekventnim putnim pravcima, gužve i na graničnim prelazima. Budite spremni za duže čekanje ili koristite manje opterećene granične prelaze. Vozačima savjetujemo da pripreme tačan iznos novca za plaćanje putarine u cilju bržeg prolaska kroz naplatne stanice. Završen je i sabor u Guči, a to znači povećan broj vozila na Ibarskoj magistrali. Na deonicama na kojima se izvode radovi, režim saobraćaja je izmenjen i usporen i zato poštite postavljenu signalizaciju i brzinu kretanja prilagodite uslovima na putu. Radova ima na delu autoputa Beograd-Novi Sad na Starom mostu preko Dunava kod Beške. Saobraćaj se iz pravca Novog Sada preusmerava na Novi most Beška uz ograničenje brzine na 60 km na čas i zabranu preticanja. U okviru druge faze radova na obilaznici oko Beograda u zoni petlje Batinica zbog izgradnje pristupnih saobraćajnica saobraćaj je potpuno obustavljen na Novosadskom putu. Koristite petlju Dobanovci. Na delu autoputa između Vladičinog Hana i Vranja saobraćaj se preusmerava sa državnog puta 1B na put 2. reda. Jednim delom se prolazi kroz naseljeno mesto, pa je potrebna dodatna opreznost u vožnji. U toku su radovi na mostu preko Belice na autoputu Batočina-Jagodina u smeru Beograd-Niš. Desna traka je zatvorena, a na levoj se saobraćaj obavlja dvosmerno. Do ponedeljka nema obustave saobraćaja na putu Niš-Pirot kod Čiflika. Srećan put! Thank you.